Karadžić je jedna od prvih škola koja je ušla u program prekogranične saradnje. Mi smo tu njima pružili podršku u dobijanju, kako bi rekli, referenci za nastavak apliciranja prema evropskom donatoru. Mislim da je tehnička škola nešto radila po tom pitanju, ali su bile manje vrednosti projekta. Moram da vam kažem da u okviru ovog novog poziva ima mnogo interesovanja svih i osnovnih i srednjih škola. Uglavnom se to odnosi na infrastrukturne radove, znači renoviranje, rekonstrukcije škole i sa zamena stolari i sve ono što njihovi budžeti i budžeti Republike ne pokrivaju. Mene raduje ta inicijativa, ali ono što nama zaista nedostaje u svim ustanovama, odnosno obrazovnim ustanovama, je što oni nemaju dovoljno kapaciteta u realizaciji ovakvih projekata. To je sasvim i očekivano, zato što to prosto nije njihov deo posla i moramo da se nekako krećemo u korak sa svim tim novim procedurama i načinima finansiranja ovako značajnih projekata kao što je ovaj danas.